Uvaženi gledalci, želim vam dobar dan. Pratite forum Atlas televizije. Neka strateška opredjeljenja Crne Gore bit će na ozbiljnoj provjeri na predstojećim izborima, ocijenio je predsjednik države Filip Vujanović. Na pitanje novinara da li je saglasan sa ocjenom premijera Mila Đukanovića da 16. oktobra na izborima Crna Gora brani svoju državu i evroatlantski put, Vujanović je kazao da je evroatlantski, ali i evropski put na opredjeljenju podrške javnosti. On smatra da ostvarujući standarde NATO-a ostvarujemo i standarde Evropske unije i dodaje da ne može da zamisli da, kako je kazao, pokazujemo neozbiljnost u pregovorima za evroatlantske integracije, a da pokazujemo ozbiljnost u pregovorima za evropske integracije. Upitan da li će kao predsjednik države imati neku inicijativu povodom, po nekim ocjenama, nikad dramatičnije i oštrije izborne kampanje, Vujanović je kazao da korist donosi samo pozitivna kampanja, te da je uvijek smatrao da negativna kampanja ne predstavlja dobru prezentaciju onoga koje promoviše i da ne može da mu donese dobro. Dinamika pregovaračkog procesa Crne Gore jako je dobra, a pozicija Crne Gore u Evropskoj uniji je sigurna, kazao je potpredsjednik Spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta i lider Hrvatske demokratske zajednice Andrej Plenković. Plenković, koji je u četvrtak u Strasburu posljednji put vodio sjednicu Spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta, kazao je da je uspjeh Crne Gore i uspjeh Hrvatske. Komentarišući stanje u regionu, Plenković je kazao da Hrvatska nikoga neće kočiti na putu integracija, niti je to ikada radila. Odgovarajući na pitanje u vezi sa odgađanjem demarkacije granice sa Crnom Gorom u Kosovskom parlamentu, Plenković je rekao da je Crna Gora već pokazala da zna rješavati bilateralna pitanja. Tivat danas predstavlja ostvarenu viziju DPS-a o tome kako treba da izgleda moderna i razvijena Crna Gora, kazao je zamjenik predsjednika DPS-a Duško Marković na konvenciji te partije koja je sinoć održana u Tivtu. Marković je istakao da će fokus DPS-a i dalje biti na turističkoj privredi, da će raditi na razvijanju postojećih turističkih rizorta kao što su Porto Montenegro, Luštica Bay i Plavi horizonti, te da će u najskorije vrijeme Crna Gora imati preko 50 novo izgrađenih ili započetih hotela visoke kategorije. Tivat i njegovi građani primjer su zajednice koja poštuje procedure i sve regule svojstvene modernom i demokratskom društvu usmjerenom ka razvoju i prosperitetu, kazao je potpredsjednik DPS-a Duško Marković na konvenciji koja je sinoć održana u tom gradu. Danas je Tivat sa periferije došao pravo u centar interesovanja svjetskih poznatih ličnosti i omiljena je destinacija na ovom dijelu Jadrana i Mediterana. Nema grada u našoj državi koji je doživio veći procvat za kraće vrijeme. Govoreći o razvojnim potencijalima Tivta, Marković je istakao da je taj grad danas dvostruka luka, zračna sa stalno rastućim brojem putnika i nautička sa najprivlačnijom marinom u ovom dijelu Mediterana. Siguran sam da će do kraja mandata nove vlade, koju suštinski vi birate 16. oktobra, Crnu Goru posjetiti preko 2 miliona turista koji će uvećati prihode države za oko milijardu eura. Iako su kapitalni projekti realizovani ili uspješno otpočeti, ne možemo reći da nema prostora da se u Tivtu stvari učine boljim. Svakako da ima. I kao odgovorna vlast svjesni smo da ponekad veliko umije zakloniti ono manje. Jednako važno za vas i kvalitet vašeg života. Tu u prvom redu mislim na vašu potrebu za unapređenjem ukupne komunalne infrastrukture koja mora pratiti ovako dinamičan razvoj grada. Podsjećajući da je Demokratska partija socijalista pobijedila na lokalnim izborima koji su u aprilu održani u Tivtu, predsjednica opštine Snežana Matijević kazala je da 16. oktobra očekuje ne isti, već bolji i još ubjedljiviji rezultat. Promotivni skup Demokratskog fronta održan je u Bijelom polju. Tom prilikom je poručeno da su izbori 16. oktobra referendum na kome će se odlučivati da li će se nastaviti kako su istakli pogubna politika Mila Đukanovića ili će Crna Gora nastaviti putem koji nudi Demokratski front da radi Crna Gora. Na skupu je građanski aktivista i novinar Marko Milačić saopštio da je organizacija Otpor beznađu pristupila Demokratskom frontu. Član predsjedništva Demokratskog fronta Andrija Mandić najavio je da će 27. septembra u Podgorici biti održan veliki skup na kome će biti obilježena godišnjica protesta Demokratskog fronta. Dolazi vrijeme vladavine Demokratskog fronta. Dolazi vrijeme programa da radi Crna Gora. Preporodit ćemo Crnu Goru. Ukinut ćemo lopovske ugovore,
napravit ćemo reviziju, napravit ćemo novi model ekonomskog razvoja. Mi se moramo obračunati sa lopovskom bandom na čijem čelu je premijer Milo Đukanović. I zato postoje načini kako da se to završi. A to će se završiti tako što ćemo 27. naveče u Podgorici saopštiti optužnicu koju podižemo kao narod protiv Mila Đukanovića. Saopštit ćemo imena njegovih najbližih saradnika, a presuda će biti izrečena 16. oktobra. Otpor beznađu, najmlađa politička grupacija, je odlučio da na ovim izborima nastupi u koaliciji zajedno sa Demokratskim frontom i prije svega skupa sa svima vama. Početna konvencija liste SDP Ranko Krivokapić, država svima, održana je sinoć u Nikšiću. Lider partije Ranko Krivokapić kazao je da je u Crnoj Gori došlo vrijeme za mirnu promjenu, jer u njenoj istoriji, kako je istakao, nijedna vlast nije pokarala svoju državu i narod kao aktuelna. Krivokapić je kazao da će pobjedom SDP-a na izborima svi dobiti slobodu i državu. Nama basta stati pred Crnu Goru ove 30. Nama basta, a noća smo posebno radosni, jer su se dvije rijeke iz istog izvora, Socijaldemokratska partija Crne Gore i Liberalni savez Crne Gore, slili u jednu rijeku, rijeku države svima. Socijaldemokrate Crne Gore danas su predale listu kandidata za poslanike za predstojeće izbore. Na listi je, kako je saopšteno, 40% mladih ljudi i više od 30% žena, što joj, kako je rekao lider partije Ivan Brajović, daje posebnu ljepotu i posebnu energiju. On je podsjetio da će ova partija nastupiti samostalno i to ne samo na parlamentarnim, nego i svim lokalnim izborima koji se održavaju 16. oktobra. Brajović je kazao da je zadovoljan atmosferom u partiji i da očekuje da njihov izborni rezultat premaši onaj u Tiftu kada su osvojili preko 10% podrške birača. Moram da kažem da je to očigledno ta dobra atmosfera koja je i na organima partijskim i na terenu u čitavoj Crnoj Gori dala rezultat da sasvim lako dobijamo podršku od preko 10.500 naših građana i te potpise podrške smo predali danas izbornoj komisiji. Ono što hoću posebno da naglasim, ne znam da li smo jedina, ali sigurno smo jedna od rijetkih partija koja je pozvala nevladnu organizaciju CEDEM, koja nam se pismeno obratila i pozvali smo ih da izvrše uvid u naše prikupljene potpise podrške. 16. oktobra ne očekuju nas samo parlamentarni izbori, već i lokalni, i to u 4 opštine. Nosioci liste za izbore u Budvi u Živo istini govore o tome kako, ukoliko dođu na vlast, planiraju da riješe brojne probleme sa kojima se ta opština suočava posljednjih godina. Gostujući u emisiji Živa istina, pretendenti na funkciju predsjednika Budve govorili su o tome šta će uraditi kako bi vratili povjerenje građana u lokalne institucije. Nosilac liste DPS-a, partije koja je trenutno na vlasti u toj opštini, Srđe Popović, smatra da su događaji u protekloj godini temelj za vraćanje povjerenja. I mislim da Demokratska partija socijalista ništa nije gurnula po tepih, da je sve radila javno, da je radila transparentno i sve ono što se desi u Budvi to je poznato našoj javnosti. Isto tako kažem da niko nije imao mandat u ime DPS-a da nešto radi zakonito ili nezakonito na štetu u ime DPS-a i mislim da je svako ono koji je došao u neki problem, da je to on lično priznao i da je dao svoje mišljenje o tom. Da je tako moralno posrnuće, mislim da to nije tačno, takve konstatacije ne mogu da stoje i siguran sam da građani, poslije jednog, slažem se ti da je bilo poljuljano povjerenje u lokalnu vlast, u lokalnu samupravu, ali sam isto tako ubijeđen da u zadnje vrijeme, zadnjih godinu dana, i možda više malo da je to povjerenje vraćeno. Nosilac liste koalicije SNP Demos Jura Budva Mora Božena Jelušić kaže da je vraćanje povjerenja jedino moguće promjenom vlasti. Metaforički se najbolje može opisati time da ako vam cipela propušta vodu, nije stvar do cipele, nego do obućara koji je napravio. Pitanje vraćanje povjerenja u institucije je pitanje promjene vlasti. Zbog toga što više decenijska nepromijenjena vlast definitivno je došla u situaciju da okuje institucije i one takve kakve jesu okovane do kraja ne mogu u stvari da rezultiraju povjerenjem građana. Da je povjerenje moguće vratiti jedino promjenom vlasti, saglasan je i nosilac liste CDU Dragan Ivančević. Tako što će ponovo u Budvi doći da budu doći da vode ljudi koji imaju viziju, u buduće budu moraju da vode ljudi koji je vole
i koji su spremni da joj nešto daju, a ne od nje da uzimaju. Toliko je se uzelo svega, duša je se uzela, prostor, novac, da je krajnje vrijeme da Budva dobije neke ljude koji su spremni nešto da joj daju. Nosilac liste socijaldemokrata Žarko Radulović, međutim, smatra da totalna promjena vlasti nije dobra. Vlast ne vrše 20 godina DPS u Budvi. Ja sam došao u Budvu, ja sam kontrolio i došao sam 2003. u Budvi. U Budvi je tada bio SNP i liberali na vlasti. Budva je tada doživjela veliki pad. Veliki pad. I otvorila je put DPS-u da sve ove druge godine vlada do današnjeg. Tako da ja nisam siguran da promjena vlasti donesi direktno boljitak gradu Budvi i ozdravljenje. Treba da ide evolucija, a ne revolucija. Definitivno smjena vlasti totalne uvodi nas u jedan novi, da kažem, uslovno haos. Dok se ta vlast stabilizuje, Budva će da strada još godinu ili dvije. Popović, Jelušić, Ivančević i Radulović govorili su i o tome kako će se boriti protiv divlje gradnje u Budvi. Mi, naravno, ono što je sagrađeno nećemo da rušimo, ali ćemo raditi sve, sad nova vlast u sljedećem 4 godine, da te objekte koji su sagrađeni, kakvi su takvi, su da ih prevedemo namjeni. Jer najgore stanje je da stoje onakvi kakvi jesu. Budva mora revidirati ugovor za Citadelu zbog toga što je ona oteta gradu. U Budvu se mora vratiti funkcija stanovanja. Zbog toga što grad bez stanova, prazan, bez stanovnika, prazan grad, prosto nije više ono što jeste mediteranski grad. On mora prestati da bude kafansko dvorište. Prva sljedeća mjera je donošenje odluke o reviziji svih urbanističkih, detaljnih urbanističkih planova koje će morati da se upodobe u budućem održivom razvoju Budve i čuvanju onoga što do sada nije uništeno. Dobro promisliti gdje da se nastavi, da se gradi. Ali uglavnom se grade objekti koji donose konstantni prihod. Učesnici emisije saglasni su da je sačuvati stari grad Budva obaveza svakog građanina i svake partije. U Beogradu je održana parada ponosa pod sloganom Ljubav mijenja svijet. Učesnici parade, koja je počela oko 12 sati, prošetali su od Trga Slavija ulicom Kralja Milana i Terazijama do Trga Republike, gdje je održan koncert. Početak šetnje proglasila je Mirjana Karanović, koja je rekla da svako nađe način da se oslobodi straha i da je ljudski život dragocjen, a pravo da se živi slobodno i neprikosnoveno. Učesnici Prajda su potom, uz muziku sa razglasa i zastave i balone u duginim bojama, prošetali do Terazija, gdje su se kod spomenika obješenim rodoljubima zaustavili kako bi izrazili solidarnost sa pripadnicima LGBT populacije. Mediji navode da je na ovogodišnjoj paradi ponosa učestvovalo oko 1.500 ljudi, a skup je obezbjeđivalo oko 5.000 policajaca. Paradi ponosa su između ostalih prisustvovali ministarka Ana Brnabić, gradonačelnik Beograda Siniša Mali, šefica pregovaračkog tima sa Evropskom unijom Tanja Miščević, povjerenica Brankica Janković, ambasadori Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke, Italije i Evropske unije. Parada je protekla bez incidenata, a organizatori su poručili da se Srbija promijenila i da Pride postaje uobičajena pojava. Mislim da je važno biti vidljiv i sebi i drugim ljudima i drugo naći se sa nekima koji proživljavaju isto što i vi. Znate, kad se osjećate, kad shvatite da niste usamljeni, onda su mnogi problemi mnogo lakše rešavaju. Za svaki ovaj dan borili smo se dugo, od godine do godine, da bi sve proteklo kako treba, kako bi pored dobre muzike i vesele šetnje u povorci, kao što je ova danas, zajedno sa nama dragim ljudima poslali poruku da je život ovde i sada moguć. Najmanje 29 osoba ranjeno je u eksploziji koja je sinoć potresla kvart Chelsea na njujorškom Manhattanu, a na drugoj lokaciji, u istom dijelu Njujorka, pronađeno je nešto što liči na ekspres lonac koji je žicama povezan sa malim uređajem tamne boje, javio je CNN, pozivajući se na izvore u policiji. Na snimku sa sigurnosnih kamera eksplozije u Njujorku prikazani su ljudi kako prestravljeno trče po ulici i pokušavaju da se zaštite, dok okolo leti razbijeno staklo sa prozora. Ekspres lonac je inače korišćen u izradi eksplozivne naprave koja je ubila troje i ranila 200 ljudi tokom maratonske trke u Bostonu 2013. godine. Američki mediji navode da policija provjerava video snimke sa mjesta prve eksplozije u Chelseau na kojima se čini da je prikazana osoba koja ostavlja nešto iza sebe, što je policajce dovelo do zaključka da se radi o namjernom činu.
Izvor Reutersa u njujorškoj policiji naveo je da prvi nalaz istrage eksplozije ukazuju da se ona dogodila u kontejneru za smeće. Predsjednik SAD-a Barack Obama, koji je za vrijeme eksplozije bio na večeri sa kongresmenima u Vašingtonu, upoznat je sa događajem u Njujorku, saopšteno je iz njegove administracije. Gradonačelnik Njujorka Bill de Blasio izjavio je da je po prvim indicijama u pitanju namjerno izazvana eksplozija. U Rusiji se danas održavaju parlamentarni izbori za 450 poslanika Donjeg doma Državne dume, a očekuje se pobjeda Jedinstvene Rusije koja okuplja pristalice predsjednika Rusije Vladimira Putina. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je poslije glasanja na parlamentarnim izborima da će današnji dan proslaviti tako što će da ode na posao. Novinara je interesovalo za koga je Putin glasao, na što je ruski predsjednik odgovorio: ja imam za koga da glasam. Istovremeno bit će održani izbori za regionalne vlasti i opštinski izbori. Pravo glasa ima 112 miliona Rusa, a glasanje traje do 22 sata. Sada da vidimo i kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Uvaženi gledalci, toliko u ovom forumu. O 20 sati je živa istina, a mi se ponovo vidimo od 21.30. Hvala na pažnju.